Srbi nisu primili hrišćanstvo odjednom. To nije bio jedan dan, bio je proces. Vizantijski car i pisac Konstantin VII Porfirogenit u 10. veku beleži da su Srbi pokršteni još u 9. veku, pod uticajem Vizantije. To je naš glavni istorijski izvor. U 9. veku Balkan je pod snažnim uticajem Vizantijskog carstva. Srpski kneževi prihvataju hrišćanstvo kao deo šireg političkog okvira. Krštenje nije bilo samo versko pitanje, bilo je i diplomatsko. Primanjem hrišćanstva srpska vlast ulazi u krug hrišćanskih država. To znači priznanje, saveze, pismenost, crkvenu organizaciju. Misije iz Vizantije donose sveštenike, bogosluženje, crkvenu strukturu. Tako vera postaje deo državnog poretka. Srbi su primili hrišćanstvo u 9. veku, ne samo kao veru, već kao deo političkog i kulturnog usmeravanja ka Vizantiji. To je bio korak koji je oblikovao i crkvu i državu za vekove koji dolaze.